Ako želite samo najbolje za one do kojih vam je stalo, onda je jedini pravi izbor Orbit. Zato što će žvakanje Orbita posle svakog obroka omogućiti da vaši zubi ostanu jaki i zdravi, štiteći ih od karijesa. I samo je Orbit tako ukusan. Za zdrave zube i... za najlepšu devojku na svetu. Orbit, najukusnija zaštita od karijesa. Dakle, prijateljska međunarodna fudbalska utakmica, najbolje selekcije Jugoslavije i Kine, druga utakmica ove dve reprezentacije. Naime, 29. januara 1985. godine na turniru u Kočinu u Indiji. Utakmica je odigrana između ove dve selekcije. Rezultat je bio bez pobednika 1-1, a zanimljivo za Jugoslaviju gol postigao je Zvonko Živković. Evo i sastava, vidjeli ste naše reprezentacije. Selektor Vujadin Boškov odlučio se otprilike za onaj sastav koji je nastupio i pre nešto više od mjesec dana u Skoplju u prijateljskoj utakmici sa selekcijom Makedonije. Dakle, sa brojem 1 Kralj, broj 2 Sakić, broj 3 Đorović, 4 Jokanović, 5 Đukić, 6 Grozić, 7 Jugović, 8 Mijatović, 9 Milošević, 10 Jovan Stanković i 11 Mihajlović. Na klupi za rezervne igrače sa brojem 12 Cicović, 13 Krstajić, 14 Sabeljić, 15 Komljenović, 16 Mirković, 17 Drulović, 18 Kovačević, 19 Đođević i 20 Bunjevčević. Kapiten je Predrag Mijatović. Za selekciju Kine sa brojem 22 na golu je Đan Čin. Sa brojem 14 je Li Wei Feng. 13 nosi broj Li Ming junior, odnosno senior. Sa brojem 4 Wu Cheng Yin. Sa brojem 6 Li Ming junior. Sa brojem 8 Li Tie. Broj 19 je Ji Hong. 15 Shen Si. 9 Ma Min Yu. 12 Su Mao Jin. I 5 Fan Ji Yi. Naravno, Kinezi su ovdje došli. Zna se već dobro da nauče. Selektor Bora Milutinović, koji je sigurno jedan od najuspešnijih, uspeo je sa tri do sad reprezentacije koje je vodio da se nađe na finalnom turniru svjetskog prvenstva. To će mu biti zadatak sada, pre nešto više od mjesec dana, kada je preuzeo selekciju Kine. Ovdje suprotstavlja najbolju selekciju igrača koji mnogo uče i za koje kaže bitno je da budu na ovoj utakmici skoncentrisani. A dobro je poznato da dosta trče, naravno sa tehnikom još ne stoje najbolje. Ali u svakom slučaju činjenica da se već četiri naša trenera uz dosta pomoćnih, odnosno i desetak fudbalera, trenutno nalaze u Kini i igraju u ligi kineskog prvenstva, dovoljno govori da itekako u Kini cene jugoslovenski futbal i da će i ta činjenica imati uticaja na razvoj i popularizaciju ovog sporta u Kini. Dakle, utakmica je počela u napadu futbaleri Kine. Jokanović, tamo Đugović pokušaj na desnu stranu. Evo ga, ubačena lopta, ali samo do golmana, bio je to Grozdić. Kolega! 73 dana do početka prvenstva Evrope u Belgiji i Holandiji. Ovaj prvi pripremni meč, odnosno meč u okviru početka priprema naše selekcije za učešće na finalnom turniru, treba da bude provera za uglavnom sve igrače i u tom kontekstu očigledno i dogovor selektora Boškova, odnosno Milutinovića, da se izmene možda i po 10 igrača. Evo prilika i prodor tamo. Bio je to Wu Cheng Yin. Učinilo se za trenutak da se radi o nedozvoljenoj poziciji. Nije ništa ovamo pokazao pomoćni sudija Bela Mezo. Ponovit ću još jednom, sudijska trojka iz Mađarske. Nama dobro poznati mađarski arbitar Šandor Puli je u terenu kao glavni. I
I prekršaj Jugovića, slobodan udarac, izvešće ga Shen-Si sa brojem 15. Evo Jugovića posle dužeg vremena, posle povreda, ponovo igra odlično. Shen-Si, skok tamo Mihajlovića, zatim Jokanovića. Lopta bila na nozi, rekao bi, ali Fan Ji-Yi nije uspeo da je zahvati. Treći minut, odnosno četvrti počeo. Lopta prema Grozdiću. I da vidimo lopta za kineske fudbalere. Đorović, mali jubilej na ovoj utakmici, 40. put oblači desa državnim grbom. Pokušaj tamo Jovana Stankovića, nije uspeo. Shen-Si, odnosno to je sada sa brojem 9, Ma Min-Ju. Imena nam mnogo ne znače, ali i među njima, recimo, Fan Ji-Yi, igra za engleskog drugoligaša sada, Crystal Palace. Evo kapitena Ma Min-Jua. U jedinom do sada odigranom međunarodnom meču. Evo, selektor Vojadina Boškova, tu su i njegovi pomoćnici. Kažem, Kinezi su u jedinom međunarodnom meču, a nemaju mnogo međunarodnog iskustva, ali kažem, u jedinom do sada, otkada ih je preuzeo Bora Milutinović, igrali sa Japanom 0-0, to je bilo i veliko iznenađenje, ali zanimljivo da su nedavno savladali reprezentaciju države Guam sa 19-0 i onda su na lestvici, FIFA-noj lestvici reprezentacija za mesec februar iznenađujuće visoko skočili, dakle na toj tabeli, sa 88. na 59. mesto. Ubačena tamo lopta. Evo sa brojem 15 izbacuje Shen-Si. Ovamo daleko prema Su Mao-Džinu. Nije uspeo da zahvati loptu. Grozdić, Jokanović. Greši Jokanović. Pokušaj brzo kontranapada. Shen-Si, kapiten ekipe Ma Min. I Jokanović ispravlja grešku. Mijatović lepo ovamo na levoj strani prema Jovanu Stankoviću. I Jovan Stanković je bio povređen, ali sada sve bolji u svom timu Majorci. Ubačena lopta i nema gola. Lepa akcija i naravno aplauz ovde prisutne publike. Prva lepa akcija, izvesna prilika, ali ostaje 0-0. Dakle, 6. i 7. minut prvo poluvremena prijateljske međunarodne utakmice Jugoslavije-Kina ovde na stadionu Partizana. Nema golova. Stanković, prekršaj Li Weifenga, samo interna opomena.
Evo, Siniše Mihajlovića, ubačena lopta i 1-0. 1-0, Mijatović. Predrag Mijatović. Pre nešto više od mesec dana u prijateljskom susretu, evo pogledajte još jednom, postigao je dva gola u susretu sa reprezentacijom Makedonije. Evo i sada gol Predraga Mijatovića, sedmi minut, dakle 1-0 vođstvo naše reprezentacije. I Mijatović je sada učvrstio svoje vođstvo na listi strelaca među aktuelnim igračima. Sa 22 pogotka slede Savićević i Milošević sa 20. Nažalost, Savićević ovdje, kad već govori, je prisutan, ali nije u sastavu, žali se ponovo na povredu, iako u posljednje vreme u svojoj ekipi, Bečkom Rapidu, zaista igra izvanredno. I čak je dobio ponudu da i produži ugovor. Dakle, 1-0, osmi minut, strelac Mijatović. Inače, kad smo već kod toga, evo ponovo pokušaj i šteta, nije ovo prošlo, ali opet za svoj potez jednog zaista velikog majstora, Mijatović dobija aplauz, ovamo od pozdravlja publici. I prvi udarac iz ugla za reprezentaciju Jugoslavije. Opet Siniša Mihajlović. Sinišone, kako ga zovu Italiji, koji je juče dobio lepo priznanje sportskih novinara Jugoslavije, proglašen za najboljeg fudbalera u prošloj 1999. godini. Evo Siniše Mihajlovića. Telekom Srbija. Deseti minut prvo poluvremena, Jugoslavija Kina na stadionu Partizana, 1-0, strelac Mijatović u osmom minutu. A kad već govorimo o Mijatoviću, to i nekoliko reči pre ove utakmice. Govorio je da svaku utakmicu, pa i ovu, gde je očigledno susret neravnopravnih protivnika, treba shvatiti ozbiljno i odigrati maksimalno, pogotovo što se radi o početku priprema za evropski šampionat. Krenuo je tamo Milošević, skoro sa polovine terena koji pripada našoj reprezentaciji. Stigao je tamo Grozdić, ali nije uspeo baš najbolje da centrira. Sa brojem 6, Li Ming junior. Jugović. Đorović. Još jednom Jugović. Na desnoj strani, tamo prema Grozdiću. Sakić. Đukić. Mihajlović, ali podignuta tamo visoko zastavica pomoćnog sudije Hrabovskog. Pul ispravno čini, ne prekida igru, pošto je lopta već napustila teren. 12. minut, evo i tu su, ponovit ću još jednom, igrači na klupi za rezerve. Cicović, Krstajić, Saviljić, Komljenović, Mirković, Drulović, Kovačević, Đorđević i Bunjevčević. Najavljeno je da će uglavnom svi dobiti priliku u ovoj utakmici. U napadu fudbaleri Kine, intervencija Ivice Kralja. Dosta dilema ima i o
tome u kakvoj su formi golmani reprezentacije za ovu utakmicu. To su Kocić i Cicović. Pogotovo Ivica Kralj koji ređe staje na gol svoje ekipe. Ali mislim da i tu neće biti nekih problema s obzirom na raspored pripremnih utakmica i na ono što je zamislio selektor Vujadin Boško. Pružiti priliku zaista 35-orici koje treba prijaviti do 10. maja, a zatim do 1. juna 22 reprezentativca koji će nas predstavljati na prvenstvu Evrope. Krenuo je tamo Jovan Stanković, da li je to bio prekršaj? Ne, bio je Šandor Pul veoma blizu, samo odmahnuo rukom. Jovan Stanković, kome je Prijatelj, ostanje prijatelj. Kompanija Dunav Osiguranje. Dakle, Jovan Stanković, videli ste ga za trenutak, njegov šesti nastup u najboljoj selekciji Jugoslavije. Jedan od onih koji, čini mi se, ima sigurno mesto, naravno pod uslovom da ono što je uvek moguće, ne bude ponovo povreda, kažem sigurno mesto u reprezentaciji. Mihajlović. Tamo zaista lepa lopta, samo kako on to zna, prema Mijatoviću. Pomoćni sudija, evo vidite ga, Hrabovski. Podigao je zastavicu, evo i Velibora Bore Milutinovića. Očekuje se od njega da sa ovom selekcijom izbori plasman na svetsko prvenstvo 2002. godine, što bi bilo prvo kinesko, a peto učešće, zanimljivo, Bore Milutinovića na završnicama svetskog kupa. Uspeo je to kao selektor sa reprezentacijama Meksika, Kostarike, Sjedinjenih Američkih Država i Nigerije. 15. minut na stadionu Jugoslovenske narodne armije, Jugoslavija, Kina 1-0. Liming junior. Ipak gol out. Lopta za Ivicu Kralja. Jokanović. Sakić. Posebno je zadovoljio selektora Vojdana Boškova na prijateljskoj utakmici Skoplju, ponovo Jokanović, pa Sakić, Đukić, Mihajlović. Pokušaj tamo da pronađe na levoj strani Stankovića, ni uspeo Predraga Mijatovića, kapitena na ovoj utakmici. Đorović, Mijatović. I da vidimo, sudija Pul pokazuje da je to aut za Jugoslaviju. Milošević. Stanković. Dupli pas odigran s Miloševićem. Ubačena lopta, tamo je Grozdić krenuo i baš nespretno zahvatio loptu, evo Grozdića, još jednom, dobra prilika, malo ga je omeo Wu Chengjin, pogledajte, malo je zahvatio loptu, prevario Grozdića, ostaje 1-0. BIP, 160 godina. Sakić. Sakić, krenuo je Mijatović. Sakić, Mijatović, ipak golman intervenisao i šteta.
Šteta, vidjet ćemo to još jednom. Prevario je Predrag Mijatović golmana Čančina, evo vidjet ćete. Ali je on ipak uspeo nekako da zahvati loptu rukom. Otišla je lopta suviše udesno, a onda pobjegla i Mijatoviću i od svega gol out. U svim dilemama koje su se postavile, pogotovo posle završetka kvalifikacija za evropski šampionat, o tome da li sada treba ili ne podmlađivati reprezentaciju, Predrag Mijatović smatra da možda nije vreme za eksperiment, za eksperimentisanje, ali isto tako dodaje da mlađima, pogotovo nekima koji danas nastupaju, odnosno sutra nastupaju odlučujući meč u baražu za prvenstvo Evrope mladih reprezentacija sa selekcijom Engleske u Barceloni, treba dati priliku i na šampionatu seniora u Belgiji i Holandiji. Očigledno, u tom smislu i selektor Vujadin Boškov razmišlja o Kežmanu, Druliću i još nekim igračima koji, kažem, sutra nastupaju za reprezentaciju Jugoslavije u odlučujućoj utakmici na plasmanu završnici prvenstva Evrope u Slovačkoj u meču sa Engleskom u Barceloni. 19. minut na isteku prvo poluvremena međunarodne prijateljske utakmice na stadionu Partizana između Jugoslavije i Kine 1-0 golom u 8. minutu Predraga Mijatovića. Li Mingyi junior. Đorović. Milošević za kratko, ponovo Stanković pa Milošević. Jugović. Tamo sada na desnoj strani Predrag Mijatović. Mijatović, lepo ubačena lopta, zakasnio je malo Milošević. Raspoložen za igru Predrag Mijatović, rekao sam 22. njegov gol od aktuelnih reprezentativaca. Sada najbolji strelac u našoj selekciji. Veza bude sigurna i čista, pozovite. 30-30-300 sigurne veze. Jedan nula i dalje ostaje Jugoslavija Kina na stadionu Partizana. Ma Min. Shen Si na položaju levo krila. Sakić mu je oduzeo loptu. Grozdić pogrešio je. Shen Si ubačena lopta, tamo pokušaj Mamina. Mijatović. Pobjegla mu je lopta i lopta ipak za reprezentaciju Jugoslavije. Mihajlović. Jovan Stanković. Ovaj prenos, inače, Radio Televizija Srbije realizuje sa 10 kamera, a vođa ekipe, odnosno reditelj je Veselin Grozdanić. Kad već govorimo o kamerama, zanimljivo da će na prvenstvu Evrope u Belgiji i Holandiji direktni prenosi, a gledat ćemo ih i u našoj zemlji, čak 31 utakmica u direktnom prenosu trebalo bi da bude, bit će realizovan sa 18 kamera. Slobodan udarac za reprezentaciju Kine. Opomena kapitenu Ma Min. Ju.
naša lopta, tamo skor šansija, ali slobodan udarac. To je ipak bio Litije. Još jednom offside, sada Savo Milošević. Evo u prvom planu, Kovačević, Darko Kovačević. Još jedan offside. Izgleda da su kineski fudbaleri ipak majstori, samo što može biti to jako opasno, ali kaže majstori postavljenu offside zamke, bar za sad se pokazalo, ovo je peta nedozvoljena pozicija u kojoj su se našli naši fudbaleri. Sakić. Greška Sakića. Primetili ste, kineski fudbaleri su dosta brzi, igraju uglavnom prvom loptom. Požrtvovanje im ne nedostaje, to je u svakom slučaju. ...25. minut prvog poluvremena. Jugoslavija Kina na stadionu Partizana 1-0. Vuj Čengjin, pa na desnoj strani. I u ofsajdu je veoma pokretljivi Vuj Čengjin. Evo, pogledajte još jednom. Da je u ovom momentu bilo, ali u ovom momentu upućivanja sigurno metar i po u nedozvoljenoj poziciji Vu Čengjin. Milošević. Slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije. Kapiten Mamin i ipak Ivica Kralj stiže ovu loptu. Ivica Kralj koji će u nedelju napuniti 27 godina. Stanković. Da li je ovo bio prekršaj? Okrenuo se prema sudi. Nije trebalo da čeka. Ovamo na drugoj strani Li Weifeng do golmana, 193 cm visokog, odnosno 7 cm, 197, Džan Čina. Jokanović, pobegla mu je lopta. Slobodan udarac za kinesku selekciju, evo Vladimira Jugovića. Zanimljivo da je pre 5 godina Sampdorija, za koju je tada nastupao, igrala sa selekcijom Kine. Kina je bila bolja, pobedila Sampdoriju sa 2-0, a Jugović je posljednji put upravo u Beogradu igrao 18. novembra 1998. godine protiv Republike Irske. Dakle, posle dužeg vremena evo ovde u Beogradu i posle dužeg vremena s obzirom na neugodne povrede koje je imao na terenu, sada u svojoj ekipi Interu, izuzetno dobar. Lepa tamo varka kapitena agilnog Mamina. Dalje lopta za kineske prestice, ubačena, skok ovamo Đorovića i drugi udarac iz ugla za reprezentaciju Kine. I
iako smo imali mnogo povoljnijih prilika i iako se radi o reprezentaciji koja nema međunarodno iskustvo, ipak se ne bi moglo reći da su toliko inferiorni reprezentativci Kine upravo u ovakvim situacijama. Intervencija Ivice Kralja, dosta sigurno do sada. Sakić, Milošević, propao je pokušaj brzo kontranapada i prekršaj. Naši treneri Kosanović, Đorić, Santrač i Ostojić, dakle četiri trenera. Evo prilike da vidimo Mijatović i golman Đan Čin. Kažem, naši treneri nalaze se u Kini, već je odigrano drugo kolo. A Santrač je uspeo prošle godine sa svojom ekipom Shandong da osvoji i prvenstvo i kup Kine. Lopta nije prešla liniju, pokušaj tamo nije uspeo Shen Xia. I dalje Kinezi kod lopte i nema prekršaja. Ali sada je ovo slobodan udarac za kinesku selekciju. Su Mao Jin sa brojem 12. Udarac prema golu, intervencija Kralja. Treći udarac iz ugla za Kinu. Lep udarac, evo vidite još jednom, Shen Xia. Lopta je išla negde pod prečku, to je skoro 30 metara. I najsigurnije Kralj izbacio loptu u korner. Sa brojem 6, Li Ming junior. Intervencija Đukića, Jugović. Izgubio je loptu, tamo Grozdić. U okviru prema naše reprezentacije, bar za sredstvođeno 26. aprila, trebalo bi da odigramo sa reprezentacijom Turske. Dalje najbolji, Vojvođanska banka, znak pravih vrednosti. U ovoj pauzi zanimljivo da čujemo da je reprezentacija Kine prvi put u Beogradu, ali naša reprezentacija je prvi put igrala još davne 1956. godine, kada su u Pekingu i Šangaju mladi reprezentativci odigrali tri utakmice sa vršnjacima iz Kine. Pobedili smo sa 4-2, 6-1 i 3-1, a predsednik Kine tada Mao Tse-tung priredio je prijem za goste iz Jugoslavije, među kojima je zanimljivo bio i sadašnji selektor našeg tima Vujadin Boškov. Evo i svečane lože. Gospodin Jovanović, ministar inostranih poslova. Ja vidim tu i delegaciju iz Kine. Nije tajna da su Kinezi dosta za nas nepoznanica. Prethodnih dana, evo još jednom gol koji je postigao Mijatović u 8. minutu.
kažem, u prethodnom periodu, u proteklih mesec, dva, ovde su gostovala čak tri tima iz Kine, četiri po običaju već na tradicionalnom turniru kadeta, takođe su ovde mladi kineski fudbaleri prisutni, kažem, turniru koji organizuje milicionar. Fudbalski savez Kine, evo i ovaj podatak, osnovan je 1924. godine, član FIFA je od 31. A najveći uspeh ostvarili su Kinezi plasmanom u finale Kupa Azije 84. godine. Ima oko 4300 klubova i 420.000, nešto preko 420.000 klubova. Rekao sam već, zauzima trenutno 59. mesto Kina na listi FIFA. Su Mao Jin, pa Ma Min, Sakić, Wu Chen Yin, prekršaj slobodan udarac. Lepa fudbalska predstava ovde i još lepše veče na stadionu Partizana u Beogradu. Prvi put kineska fudbalska reprezentacija u prijateljskom susretu sa najboljom selekcijom Jugoslavije. Sada već možda i oko 10.000 gledalaca. Shen Si, jedan od najagilnijih u selekciji Kine, Mao Min, kapiten. Lopta ovamo na desnu stranu prema Li Wei Fengu. Đorović. Mihajlović. Đukić. Jugović. Nije uspeo da zahvati loptu Jokanović. Samo do Mihajlovića, ovaj udarec je završio. Mijatović. Uporni Predrag Mijatović. I kralj. Bora Milutinović. Mao Min. Prekršaj Sakića. Slobodan udarac za Kinu. Evo vidite u prekršajima 7-5, dakle više prekršaja smo napravili do sada. Li Ming junior. Ispred njega je Đorović. Ubačena lopta, ali samo do ivice kralja. Govorio sam o tome, 26. aprila je na programu druga utakmica u okviru priprema za prvenstvo Evrope sa selekcijom Turske. Još ima dileme gde će se taj susret odigrati, da li u Turskoj ili možda u Nemačkoj. A zatim kreće naša reprezentacija na turneju. Igrala bi se 25. maja u Pekingu, dakle revanš ovog susreta. A potom 28. i 30. maja u Seulu sa selekcijom Južne Koreje.
predviđena je utakmica 3. juna sa selekcijom Hong Konga u Hong Kongu. A podsjećam, 13. juna naša selekcija startuje na prvenstvu Evrope u Šarlovu u Belgiji u susretu sa selekcijom Slovenije. Ovdje je na ovoj utakmici prisutan i selektor reprezentacije Slovenije, Srećko Katanec. 38. minute, evo vidite, na isteku, prvo poluvremena, još jedan ofsajd, Predrag Mijatović, malo zakašnjenje pomoćnog sudije Andresa Hrabovskog, ali nedozvoljena pozicija, evo još jednom. Pa sad odavde ne bih rekao da je bio ofsajd, čini mi se da je, pogledajte malo, ipak malo više prostora dao, odnosno što kažu fudbaleri, fore sebi Hrabovski pomoćni sudija i očigledno ovo nije bio baš pravilna procena. Sakić. Đukić. Mihajlović. Jugović. Mao Min, nesporazum Mao Mina i Li Minga. Prekršaj, slobodan udarac. Prekršaj Li Tia sa brojem 8. Prekršaj Jugovića. Li Wei Feng. Tek toliko da upozori kralja da je on prisutan na utakmici. Grozdić. Mihajlović. Jugović. Đorović. Đorović. Opta prema Mijatoviću, da li će stići? Da. Grozdić. Sakić ponovo Mijatović. Jokanović. Ubačena lopta. Predrag Mijatović. Šteta. Šteta. Ostaje 1-0. 42. minut prvo poluvremena. Ako ste pratili, poštovani gledalci, od početka ovaj prenos stadiona Partizana, primećujete da nema Stojkovića, nema Vidakovića. Oni su tražili da ovaj put ne budu u sastavu. Stojković, očigledno, zbog obaveza u prvenstvu Japana, Vidaković također u Španiji. Ali uz ove i još nekolicinu fudbalera, odnosno čak 35, selektor Vujadin Boškov treba da prijavi do
10. maja. Dakle, one futbolere na koje će da računa, odnosno na koje će, od kojih će 22 nastupiti na prvenstvu Evrope. Pokušaj Jokanovića tamo da uposti Stankovića, nije uspeo. Li Wei Feng, lopta prema Mao Minu. Pao je tamo Li Ming senior. Telekom Srbija. Stigao je ovde i Mirković, on je na klupi za rezervne igrače. Istina, kažem je sa tri utakmice, znate već zbog incidenta, isključenja, zapravo na utakmicu sa selekcijom Hrvatske, ali ne bi bilo iznenađenje ako bi se pojavio na širem spisku selektora Boškova. BIP, 160 godina. Dakle, finiš prvog poluvremena međunarodne prijateljske utakmice ovde na stadionu Partizana u Beogradu. Jugoslavija Kina 1-0, jedini gol postigao je Mijatović u 8. minutu. Evo Predraga Mijatovića. Kao i uvek, raspoložen za igru. Primer zaista kapitenski. Nosi se sa stilom. Da ispratimo, dakle, posljednje sekunde, prvo poluvremena. Prošao je tamo Wu Chen-Yin, ali nije uspeo između nekoliko naših reprezentativaca da nađe put do saigrača, evo Save Miloševića. Čini mi se da je malo i prekršen za ustaje, ipak samo aut za naše reprezentativce. Čuju se naravno i navijači kineske reprezentacije, ima ih tu negde oko 700-800, evo vidite ih. Nadoknada vremena, 2 minuta, teče zbog nekoliko kraćih prekida, videli ste. Ovaj aplauz, moram objasniti, upućen jednoj šaljivđi ovamo. Jeste toplo vreme, ali eto, on je uspeo čak i da se skine do pasa i da protrči ispred publike koja, evo vidite, se naravno na taj način zabavlja. Ovamo pokušaj Save Miloševića i drugi udarac iz ugla za našu reprezentaciju. Jovan Stanković, član španskog prvoligaša Majorke, jedan od stubova. Mihajlović, greška. I da vidimo brz kontranapad, ali lopta odšla suviše u desno. Ovamo se vratio već Jokanović. Evo Jokanovića, intervenisao je. Odnosno Đorovića i da vidimo četvrti udarac sa ugla u kornerima. 4-2 za kinesku reprezentaciju, u golovima 1-0 za Jugoslaviju. Nenad Sakić,
sve bolji, zasluženo mesto među reprezentativcima sa brojem 15. Shen Si, Ma Min, Li Ming junior i da vidimo ipak lopta za golmana kralja. Ovog momenta glavni sudija međunarodne prijateljske utakmice na stadionu Partizana između Jugoslavije i Kine, Sandor Pul iz Mađarske, označio je kraj prvo poluvremena. Dakle, Jugoslavija Kina 1-0, strelac Mijatović u osmom minutu. Moglo je biti još nekoliko, rekao bih, golova. Naši reprezentativci imali 2-3 izgledne prilike za gol. Međutim, očigledno nema tog žara koji se nađe kod naših reprezentativaca kada je u pitanju takmičarska utakmica. To je, nema sumnje, tako. Ali u isto vreme, po najavi očekujemo da će selektor Vojadin Boškov dati i priliku našim ostalim reprezentativcima. Vidjet ćemo još jednom taj gol Mijatovića. Podsjetit ću vas da su na klupi za rezervne igrače Cicović, golman, zatim Krstajić, Saveljić, Komljenović, Mirković, Drulović, Kovačević, Đorđević i Bunjevčević. Evo, to je taj gol Predraga Mijatovića, jednog od najagilnijih u prvom poluvremenu. Dakle, još jednom, poštovani gledalci, ovim golom Predraga Mijatović u osmom minutu, Jugoslavija protiv Kine u prijateljskom susretu na stadionu Partizana u Beogradu pred oko 10.000 gledalaca, vodi nakon prvi 45 minuta sa 1-0. Za desetak minuta ponovo ćemo se čuti. Do tada, doviđenja. Još jednom dobro večer, poštovani gledalci, sa stadiona Partizana u Beogradu, gde ćemo pratiti drugo poluvreme međunarodne prijateljske utakmice između najboljih selekcija Jugoslavije i Kine. Rezultat posle prvih 45 minuta, 1-0 za Jugoslaviju, strelac Mijatović u osmom minutu utakmice, koju vodi Sandor Pul iz Mađarske sa pomoćnicima takođe iz Mađarske, Bela Mezo i Andras Hrabovski. U drugom poluvremenu, kao što je i najavio, selektor naše reprezentacije, Vujadin Boškov, dao je priliku još sedmorici igrača, pa samo da i pomenem, uz ove koji su i dalje u igri, dakle, u igri su sada sa brojem 13 Krstajić, broj 14 Saveljić, broj 15 Komljenović, broj 17 Drulović, broj 18 Kovačević, broj 19 Đorđević i broj 20 Bunjevčević. Evo sa brojem 19 Đorđevića, Predrag Đorđević, izuzetan na levoj strani na prijateljskoj utakmici pre nešto više od mesec dana u Skoplju, kada je Jugoslavija pobedila selekciju Makedonije sa 2-1, i s pravom je dobio i ponovo mu je ukazano poverenje selektora Boškova. Sa brojem 6 u igri je Grozdić i dalje. Sada je kapitensku traku umesto Mijatovića, koji je izašao iz igre, preuzeo, čini mi se, sa brojem 7, evo vidite, Jugović. Na golu je sada umesto kralja Cicović. U selekciji Kine nema izmjena za sada. Dakle, selektor, koliko vidim, selektor Bora Milutinović nije menjao niti jednog igrača. Dakle, evo još jednom udarac Kovačevića.
Dakle, sada bi otprilike naša selekcija izgledala ovako. Sa brojem 12 na golu je Cicović, zatim sa brojem 6 Grozdić, sa brojem 7 Jugović, sa brojem 9 Milošević, tu su zatim sa brojem 13 Krstajić, 14 Saveljić, 15 Komljenović, 17 Drulović, 18 Kovačević, 19 Đorđević i 20 Bunjevčević. U prvom poluvremenu ovde na stadionu Partizana pred oko 10.000 gledalaca po lepom vremenu, istina oblačnom ali i toplom, lepom, ugodnom za igru. Nismo videli ono što smo možda i očekivali od selekcije, od naše selekcije. Mijatović je postigao taj gol u 8. minutu. Bile su još dve, tri izglednije prilike, ali ostale su nerealizovane. U svakom slučaju, selektor Vujadin Boškov ovde sa pomoćnicima Filipovićem i Rašovićem nema sumnje, očekivao je više, bez obzira što se radi o prvoj pripremi utakmici u okviru priprema za prvenstvo Evrope i što se radi o protivniku koji tek uči fudbalske, rekao bih, veštine. Evo Đorđevića. Đorđević i to je treći udarac iz ugla za reprezentaciju Jugoslavije. Sa brojem 17, tamo Drulović, Milinko Drulović. Ovde su, videli ste za kratko, Komljenović, Kovačević. Skok Kovačevića nije zahvatio loptu. Maomin, sastav kineske selekcije, mada vam to, ta imena mnogo ne znače, ali evo još jednom ću ponoviti. Đan Čin na golu, visok 1,97 m, zatim sa brojem 14 Li Weifeng, broj 13 Li Ming senior, broj 4 Wu Cheng Lin, broj 6 Li Ming junior, broj 8 Li Tie, broj 19 Ji Hong, 15 je Shen Si, broj 9 Ma Min Yu, to je i kapiten, broj 12 Su Mao Jin i broj 5 Fan Jin Yin. Intervencija Bunjevčevića. Drulović. Drulović lepo tamo na levoj strani prema Đorđeviću. Aplauz publike i umalo autogol. Umalo autogol, ipak imao je dosta i sreće, ali i spretnost. Evo još jednom Milinka Drulovića, kažem. Lepo je tamo video Đorđevića na levoj strani. Ubacio je Đorđević, a ovamo lopta je udarila, čini mi se, da jednog od odbrambenih igrača kineske reprezentacije i završila u rukama golmana Đan Čina. Đorđević. Na jučerašnjoj pres konferenciji uvek pun optimizma, ali kako kaže, planiramo da se plasiramo u finale prvenstva Evrope, što nije nerealno, jer imamo uslove da se borimo za titule. Moje iskustvo i iskustvo veliko je broja igrača koji igraju u inostranim klubovima. Garancija su za takve ambicije, kaže Vujadin Boškov. Planiramo da 13. juna do 2. juna priredimo, dakle juna do 2. jula, priredimo veliko veselje Jugoslovenima, jugoslovenskom narodu, koje je preko potrebno u ovim vremenima. Intervencija golmana Đan Čina, udarac prema golu, tamo i
ponovo do Wu Chengjina. Pritisak naših fudbalera, odmah su se ovde probudili gledaoci. Drulović, Milošević, prevario je jednog, ali ne i... Fan Ji Jia, slobodan udarac. Za one koje možda nisu pratili prvo poluvreme u našem direktnom prenosu koji Radio Televizija Srbije realizuje sa 10 kamera, da kažem da su u prvom poluvreme igrali Sakić, Đorović, Jokanović, Đukić, Mijatović, Jovan Stanković i Mihajlović. Lepo tamo Drulović prema Jugoviću i šesti udarac iz ugla za... odnosno četvrti za reprezentaciju Jugoslavije. Drulović. Golman Jan Chin. 54. minut utakmice na stadionu Partizana. Posmatramo susret Jugoslavije i Kine, 1-0. Milošević tamo na levu stranu prema Kovačeviću. Greška Kovačevića do Ma Min. Li Ming. Wu Chengjin, pa sa brojem 15 Shen Si. Lep udarac tamo Li Minga juniora, evo vidite ga sa brojem 6, ima 28 godina. Zanimljivo da su Kinezi kao veoma studiozni pre 6 godina formirali ligaško takmičenje. Čak desetoricu trenera su poslali na prošlo svetsko prvenstvo u Francuskoj. A nekako su i izokrenuli fudbalsku piramidu, pa su nisu krenuli od masovnosti ka kvalitetu, već upravo obrnatno. Na startu su formirali po 14 prvoligaša i drugoligaša, profesionalne pogone sa maksimalno 30 fudbalera. Računaju verovatno da će kvalitetom popularizovati u igru i tako je omasoviti. Prilika za Drulovića. Drulović stao je, mislim da nije trebalo da okleva, mogao je krenuti napred, uputiti udarac prema golu, ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Ući će u igru i Mirković, to je jedini igrač koji je ostao na klupi za rezervne igrače. Mirković, jer po zamisli selektora Boškova, trebalo je da dobije, eto, priliku da 30 minuta igra. Telekom Srbija. Čeka tamo sudija Šandor Pul da izađe Vladimir Jugović, on izlazi, ući će Zoran Mirković. Aplauz ovde prisutne publike na stadionu Partizana.
I ne bi bilo iznenađenja ako se Mirković nađe među 22 igrača, bez obzira što je sa tri utakmice kažnjen zbog isključenja u meču sa reprezentacijom Hrvatske. Ovo mu u ofsajd poziciji Kovačević. Darko Kovačević dobio je sada ponudu da ostane u Juventusu do kraja karijere, ali ima vremena do juna, kako kaže, da li će produžiti ugovor. I dalje najbolji, Vojvođanska banka, znak pravih vrednosti. Dakle, 59. minut je u toku utakmice Jugoslavije-Kine na stadionu Partizana. 1-0 i dalje rezultat, ali nešto življa igra u drugom poluvremenu. Evo Save Miloševića, čini mi se da je to bio prekršaj, da ga je nepropisno zaustavio Fan Ji-Yi. Pogledao je Sava Milošević prema pomoćniku Beli Mezu, ali Sandor Pul se pita. Nema prekrša, igra nastavljena. I kad govorimo o kineskom fudbalu, zanimljivo da je Kineski fudbalski savez je generalni sponzor ligaškog takmičenja. Klubove, naročito pobedničke, nagrađuje posebno, a inače zarada fudbalera u Kini zavisi od kluba do kluba. Najmanja je oko 150.000 dolara, dobro ste čuli, godišnje, ali ima i oni koji zarade od 400 do 600.000 dolara. Pokušaj vamo Grozdića, samo do golmana Đan Čina. Mao Min. Ma Min je kapiten reprezentacije Kine. Sa brojem 4 Wu Chen-Yin. Slobodan udarac za reprezentaciju Kine. Ova ovdje prijateljska, zaista utakmica. Prva u okviru priprema naše reprezentacije, u ciklusu priprema za prvenstvo Evrope, ali ona sutra mladih reprezentacija u Barceloni, Jugoslavija, Engleska, mnogo, mnogo važnija. Važnija zbog baraža, play-offa. Za finale evropskog prvenstva mladih selekcija Evrope u Slovačkoj. I tu će utakmicu Radio Televizije Srbije direktno prenositi. Podsećam, poštovani gledalci, dakle sutra u 19 časova iz Barcelone direktan prenos baraža za učešće na finalnom turniru. Prvenstvo Evrope za mlade selekcije, Jugoslavija, Engleska. Pardon,
veza bude sigurna i čista, pozovite. 30, još jedan projekt. Sigurne veze. Dakle, još jedan prekid ovde, da podsjetim poštovani gledalci, da 13. juna, dok vi posmatrate ovaj jedini gol u dosadašnjem toku utakmice, Mijatović u 8. minutu. Dakle, 13. juna na prvenstvu Evrope igramo prvu utakmicu sa selekcijom Slovenije, zatim 18. juna sa reprezentacijom Norveške i 21. juna sa selekcijom Španije. Optimista je selektor Vojadi Bokskov jer smatra da bi mogli u toj grupi da zauzmemo jedno od dva mesta koje vode u četvrtfinale. Evo da registrujemo i jednu izmenu u selekciji Kine. U igri je Ji Shen Qin, igrač sa brojem 11, umesto Li Tia koji je nosio dres sa brojem 8. Savo Milošević pa Đorđević i u ofsajdu je tamo Kovačević. Nisam vodio evidenciju, ali mislim da je, računajući one nedozvoljene pozicije u prvom delu igre, da je negde desetak puta do sad pomoćni sudija, da li jedan ili drugi, podigao zastavicu i da su, eto, Kinezi pokazali da su, bar u većini slučajeva, majstori za postavljanje ofsajd zamke. Intervencija golmana Cicovića. U toku je 66. minut. Utakmice najbolje selekcije Jugoslavije i Kine na stadionu Partizana. Rezultat 1-0. Mirković i novi igrač Ji Shen Qin u reprezentaciji Kine. Ubačena lopta. Ali neprecizno gol out, čini mi se, da. Sa brojem 15 je Shen Si. Nema prekršaja, ipak prekršaj za reprezentaciju Kine. Evo, mala neopreznost, ali ipak samo Ji Shen Qin uspeva da iznudi udarac iz ugla. To je šesti udarac iz ugla za selekciju Kine. Ovdje jedan na pet. Dule, izađi, Dule! Idemo, izađi! Izađi!
samo početkom drugog poluvremena, mali pritisak naših reprezentativaca, ali primećuje se dosta velika neuigranost. No, da ponovim, trener, odnosno selektor naše reprezentacije, imao je i zamisao da ova utakmica bude prilika da se svim fudbalerima koji su pozvani pruži mogućnost da nastupe. Ući će i još jedna izmjena u međuvremenu u selekciji Kine. Yao Xia sa brojem 7 ući će u igru, a izaći će sa brojem 6 Li Meng junior. Yao Xia, Li Meng izlazi iz igre. Ne znam da li ste primetili, ali evo i ovaj podatak, jedna novina. Nedavno je Međunarodni sudijski bord doneo odluku o promjenama pravila igre, pa da vas možda ne buni da golmanima je ostavljeno 6 sekundi da izbace loptu iz kazanog prostora. Do sada su morali da nače najviše 4 koraka za isto vreme. Offside, nedozvoljena pozicija, ovamo i prekid igre, slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije. I još jedna zanimljivost, eksperiment sa pomeranjem izvođenja slobodnih udaraca. Ukoliko igrači iz živog zida dobacuju, odnosno nestanu na propisanu udaljinu, 9-15, dao je pozitivne rezultate. Englezi su izračunali da u svojim ligama su u prošloj sezoni imali 850 slobodnih udaraca, 16 je pomereno, pa je FIFA zaključila da se eksperiment ponovi naredne sezone u Premier Ligi Engleske. Stali su nekako naši fudbaleri. I koliko god se igrači kineske selekcije trude, ne mogu doći u situaciju da ozbiljnije ugroze gol golmana Cicovića, ali u isto vreme imaju inicijativu, u to nema nikakve sumnje. Nema povezanosti u ovoj garnituri, da tako kažem, naše reprezentacije. Evo, pogledajte, kao da su prihvatili igru. Simpatični i uporni kineski fudbalera. Otuda i razumljivo da su nezadovoljni gledalci. A u toku je 72. minut utakmice. I dalje 1-0. Golom Mijatovića u 8. minutu. Đorđević, Mirković, lopta prema Kovačeviću, odnosno Komljenoviću. Tamo Mirković i vraćena do Cicovića. Đorđević. Grozdić. Mirković. Đorđević. Drulović.
samo do Li Ming seniora. Ubačena lopta, ovamo je potrčao Kovačević, ali je ispred njega intervenisao Li Ming. Saveljić. Niša Saveljić, koji je juče napunio 30 godina. Wu Chen-Yin. Ako je već razumljivo da kineski futboleri prave mnogo grešaka, ipak za naše nekako i nema opravdanja. Pošao je ovom Milošević, ali prethodno se je čuo zvižduk sudije Pula i igra je prekinuta. BIP, 160 godina. Slobodan udarac za kinesku reprezentaciju je izveden. Ne stiže u loptu Drulović. Još jedan udarac iz ugla. To je sedmi za selekciju Kine. Daleko ovamo na drugu stranu i u golaut. 76. minut prijateljske međunarodne utakmice. Prvo gostovanje selekcije Kine u Beogradu. Jugoslavija, Kina 1-0. Telekom Srbija. Loptu ima Kovačević, Mirković, Brozdić. Izmakla je lopta Krstajiću. Aut, ubacivanje sa strane za reprezentaciju Kine. Nedozvoljena pozicija za Ji Shen-Qina. Slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije. Evo Zorana Mirkovića. Milinko Drulović. Uvek standardan, pogotovo u ekipi Portoa u kojoj nastupa. Ma Min. Brzi Ma Min, Grozdić ga je zaustavio. Saveljić ponovo Grozdić, lopta na desnu stranu prema Druloviću. Drulović, Milinko Drulović, lep centar šut, skok tamo Kovačevića, odnosno Saveljića, ali preko gola ostaje 1-0.
Evo još jednom te situacije. I naši protivnici koji se nalaze zajedno u grupi Evropskog prvenstva, Norveška, Španija i Slovenija, igraju pripremne utakmice. Krajem februara Norvežani su pobedili selekciju Turske sa 2-0 u Istanbulu. Ali ne treba zaboraviti da Norvežani zaista deluju uigrano. Evo izmene i to je aplauz ovom omalenom golmanu kineske selekcije. Ou Chua Lian se zove, eto, za razliku od visokog Jan Xina, koji je izašao iz igre, bio na golu sve do sada u reprezentaciji Kine i visok 1,97 cm, sada oniži Ou Chu Lian, dobio je aplauz ovdje prisutne publike. Kažem, Norvežani su pobedili u Istanbulu krajem februara 26. odnosno 25. u prijateljskom susretu selekciju Turske sa 2-0. Biće, kažu, i jedan od težih protivnika, možda i najteži u ovoj grupi, jer gotovo čitava ekipa igra u Engleskoj. Dakle, dosta iskusni fudbaleri. Španci su odigrali utakmicu sa selekcijom Hrvatske. Bilo je 0-0 u Splitu. Sutra igraju sa reprezentacijom Italije u Barceloni. A reprezentacija Slovenije je također u februaru mjesecu lako savladala sa 4-0 selekciju Omana. Najbolji utisak je ostavio zanimljivo igrač Crvene zvezde Milenko Ačimović, koji nastupa za selekciju Slovenije. A selektor reprezentacije Slovenije, Srećko Katanec, bivši reprezentativac Jugoslavije, je prisutan i na ovoj utakmici. Grozdić. Kovačević. Ne može pored pet igrača koji su oko njega. Trebalo je nekom da pokuša da doda loptu. Evo sada prilike za kinesku reprezentaciju. Tamo je oklevao jedan od igrača, a Ji Shenqin uputio loptu pored gola. Možda i najizglednija prilika za reprezentaciju Kine. Evo vidjeli ste, trebalo je verovatno Hu Yongfeng, koji je ušao pre nekoliko minuta u igru, da uputi udarac prema golu. Ostaje 1-0 za reprezentaciju Jugoslavije, koja nimalo nije bila ubedljiva u ovoj utakmici, pa je nekako razumljivo i što su se oglasili prisutni gledaoci. Lepo veče, ugodno veče na stadionu Partizana. Oko 10.000 gledalaca, toplo. Upravo idealno za igru, ali nema one igre koju smo navikli da gledamo od naših reprezentativaca. Jer sasvim sigurno radi se o iskusnim internacionalcima sa izuzetkom dvojice, trojice igrača. Đorđević. Krstajić. Lopta prema Druloviću. Pao je Drulović. Prekršaj, slobodan udarac. Pogledajmo još jednom šansu ovu Chua Liana. Pogledajte, ipak je otišao ovdje. Nije imao hrabrosti da pokuša možda da lobuje Cicovića, da ga prevari, da krene na desnu stranu. Naravno, čini mi se da
selektor kineske reprezentacije Bora Milutinović može biti zadovoljnim onim što su prikazali njegovi izabranici. Wu Chengyin, pa Ma Ming, Bunjevčević, Đorđević, lopta ovamo prema Kovačeviću, lepo je prihvatio, smirio loptu Kovačeviću. Evo utrčao je Komljenović, udarac i pored gola. Lepa akcija i kamo sreće da smo videli više ovakvih akcija, brzi. Očekivali smo ih, nije bilo. Evo, pogledajte, odmah je uputio udarac prema golu Komljenović, ali ostaje 1-0. Šest minuta pre kraja, verovatno će biti nešto nadoknade vremena, vidjet ćemo. Niša Saveljić sa brojem 14. Jugoslavija Kina u prijateljskom susretu ovde na stadionu Partizana, 1-0. Mirković. Savo Milošević, kapiten posle izlaska Jugovića iz igre, Đorđević. Đorđević, tu je 6-7 odbrambenih, odnosno igrača kineske reprezentacije. Grozdić pao je i slobodan udarac. Đorđević. Drulović nije prihvatio loptu, aut. Lopta za reprezentaciju Jugoslavije. BIP, 160 godina. Nešto oko 5 minuta do kraja utakmice. Ništa značajnije se ne dešava na terenu. Vrlo, vrlo malo smo videli od naših reprezentativaca. Malo su prikazali. U ovom... Izaberite mesto pod sunce. Izaberite grob nad glave. Potis je kanjiža. Još jedan slobodan udarac. Dakle, u ovom celom ciklusu priprema, a ova utakmica je početak priprema. Po zamisli selektora Vojadina Boškova. Naši futboleri imaju, jer je većina njih u inostranim klubovima, imaju zaista žestok ritam utakmica u nacionalnim prvenstvima u kojima nastupaju. I ono što je najveća lutrija, to je da svi oni koji dobiju priliku među 35, a kasnije 22, ostanu zdravi, nepovređeni i da sa najboljom selekcijom nastupimo na prvenstvu Evrope. Biće ovde još mnogo posla, nema nikakve sumnje za stručni štab naše reprezentacije.
ali dobro, tako je to i zamišljeno da ove utakmice zapravo budu na izvestan način i filter i da se oni najbolji nađu u Belgiji i Holandiji. Mirković prekršaj, slobodan udarac. Nema sada, on je nakon prvih 45 minuta napustio igru. Nema Siniše Mihajlovića na terenu, ali vidjet ćemo, tu su Đorđević, Milošević, koji je namjestio loptu. Tu je pored i Drulović. Da li će odigrati ili će Milošević uputiti loptu prema golu ili odigrati jednostavno kratak pas ova dvojica igrača. Vidjet ćemo, uglavnom zalet hvata Milošević. Biće da udarac prema golu, da. Udarac Miloševića preko gola. Ostaje 1-0. Finiš utakmice. Evo još nešto više od minuta. Sandor Pul pokazuje ovamo pomoćniku, a zatim i rezervni sudija Zoran Šifčić priprema se da pokaže da je ostao još jedan minut posle isteka regulnog vremena. Savo Milošević u akciji i eto jedan od retkih prodora, peti udarac iz ugla za našu reprezentaciju. Evo još jednom Save Miloševića. Đorđević izvodi ovaj udarac iz ugla. Skočio je tamo Kovačević, ljuti se. Ostaje 1-0. I još jednom teče sada nadoknada vremena od minuta. Đorđević, Drulović, greška Drulovića. Drulović, Mirković. I prekršaj. Prekršaj Kovačevića, slobodan udarac za kinesku reprezentaciju. Svakog trenutka očekujemo da sudija Sandor Pul iz Mađarske označi kraj utakmice. I da, da, lep potez, simpatičan Sandora Pula, pogledao je kao fudbal, verovatno uzeo ovu loptu za uspomenu, označio kraj utakmice. Dakle, poštovani gledalci, na stadionu Partizana, pred oko 10.000 gledalaca, na početku priprema za evropsko prvenstvo u junu mesecu u Belgiji i Holandiji. Najbolja selekcija Jugoslavije savladala je reprezentaciju Kine sa 1-0. Gol je postigao u 8. minutu Mijatović. U utakmici u kojoj su mnogo više očekivali od naših reprezentativaca, a simpatični Kinezi na svom prvom gostovanju u Beogradu ostavili su lep utisak, ako ne ni zbog čeg drugog, a ono zbog borbenosti i velike želje, eto, da postignu što više. Uspešno, dakle, gostovanje kineske selekcije pod vođstvom našeg Bore Milutinovića ovde, a meni preostaje još samo da konstatujem da 26. aprila
naši reprezentativci u okviru priprema za evropsko prvenstvo igraju sa selekcijom Turske. Dakle, još jednom u Beogradu, Jugoslavija, Kina u prijateljskom međunarodnom susretu. 1-0 strelac Mijatović ovim golom u 8. minutu igre. Poštovani gledalci, ekipa Radio Televizije Srbije vas srdačno pozdravlja. Prijatno i do viđenja.